U petak 22. marta u kući Đure Jakšić u Beogradu u Skadarlijskoj ulici predstavljene su knjige Poetska zbirka, opruge i zbirku priča, poslednja rupa na svirali, autorke Ljubinke Perinac Stankov, u izdanju Saveza Srba u Rumuniji. Na promociji je pored autorke govorila Vesna Kapor i Gordana Jež Lazić. Autorka Ljubinka Perinac Stankov je već tri decenije prisutna na kulturnoj sceni regiona, ali i Evrope, kao i književnik, književni kritičar, prevodilac, urednik, novinar i profesor književnosti. Kolumne su svakodnevne, u pitanju je svakodnevica, u pitanju je život malog čoveka, život na pijaci, u tramvaju, život na ulici, društveni fenomeni, ljudske mane, ljudske vrline, sve to opisano iz ugla takvog da se ljudi u tome prepoznaju. Ljubinka Perinac Stankov, književnica, književni prevodilac i novinar, bila je urednik TVT 89 i dugogodišnji urednik nedeljnika Naša reč. Sada je glavni odgovorni urednik časopisa za književnost, umetnost i kulturu, književni život. I Naša reč i književni život su publikacije Saveza Srba u Rumuniji. Srpska zajednica je koncentrisana u okviru Saveza Srba u Rumuniji, koji postoji od 90. godine na ovamo, znači to je tri decenije rada i stvaralaštva, finansira se putem Departmana za međuetničke odnose u Rumuniji. Imamo bogatu periodiku, tu je književni život, čiji sam ja glavni urednik, Naša reč, nedeljnik, gde ja svake nedelje potpisujem kolumnu. Onda je tu Temišvarski vesnik, zatim Banatski almanak, onda imamo televiziju, Srpsku gimnaziju, 20 društava, 5 orkestara tamburaških, bogat kulturni život. Sve nas je manje, nažalost. Po zadnjem popisu u Rumuniji živi oko 13.000 Srba. Diplomirala je na katedri za rumunski i ruski jezik i književnost, član je Saveza pisaca Rumunije, Udruženja književnika Srbije, Društva književnika Vojvodine, te član odbora za međunarodnu saradnju sa Rumunijom pri Udruženju književnika Srbije. Dela Ljubinke Perinac Stankov prevedena su na rumunski, mađarski, engleski, poljski, ruski. Ljubinka Perinac Stankov zastupljena je u brojnim zbornicama, antologijama i književnim izborima.